Na godišnjoj sednici Udruženja profesora sporta i fizičkog vaspitanja Pirotskog okruga, direktor Specijalne olimpijade Srbije Aleksandar Stanojević predstavio je program Igramo zajedno, učimo zajedno. Boćanje i stoni tenis su sportovi koji će u okviru ovog projekta biti zastupljeni u Pirotu. To je inkluzija u pitanju kroz sport, ili sport kroz inkluziju, kako hoćete. I ovde mi stalno naglašamo da ovde nije bitno da budete prvi, niti da budete najbolji. Ovde je jako bitno da najbolja deca sa najboljom decom se druže i bave se sportom, a nije primaran nikakav rezultat u smislu prvog mesta. Znači, nemamo takmičarskog značaja. I u sklopu i ovog programa imamo još jedan program, podprogram koji se zove Mladi lideri, to su deca koji sa posebnim potrebama i jedan dečak ili devojčica iz redovne populacije koji trebalo bi da organizuju van sportske aktivnosti u sklopu svega ovoga. Stanojević kaže da imaju odličnu saradnju sa Pirotom i sportskim klubom Mladost. Stefan Zlatković iz Pirota jedan je od predstavnika Srbije na samitu mladih koji će u martu biti održan u Abu Dabiju, kaže Stanojević. Predsednik Udruženja profesora fizičkog vaspitanja Pirotskog okruga Nemanja Cvetković kaže da smatraju da je sport najbolji vid inkluzije. Nama je interesantno iz razloga što je i sama specijalna olimpijada prepoznala značaj inkluzije kroz sport, tako da sada je oformljen, ne sada, nego u proteklom periodu je oformljen USAID koji akcenat baca na učlanjenje, odnosno zajedničko bavljenje sportom i takmičenje u sportovima deci iz redovne populacije i deci iz specijalne škole. Time se jača ta saradnja između te dece i smatramo da, kažem, ono što se primenjuje u školi, ovde specijalna olimpijada i inkluzija je daleko, daleko bolja kroz sport. Sednici je prisustvovala i pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Stanojević kaže da je Pirot 11. grad u kome predstavljaju ovaj projekat. Srbija je jedna od tri zemlje u Evropi i 16 u svetu u kojima se ovaj projekat realizuje. Zahvaljujući fondaciji Stavros Njerkos i specijalnoj olimpijadi, trebamo da uključimo u sledeći 3,5 godine 760 dece iz 75 škola u našoj zemlji. Sa onih 25 koji smo imali od ranije, ukupno će biti 100 škola koji će participirati u ovom projektu i nama je veliko zadovoljstvo što je specijalna olimpijada Srbije, odnosno naša zemlja, dobila ovako jedan veliki projekat i mislimo da je vrlo značajno. Na sednici se govorilo i o radu udruženja tokom ove godine i planu rada za narednu godinu.